Najglasnije su nevladine organizacije. Smatraju da situacija definitivno ne miriše baš najbolje, jer je u oba entiteta broj nevažećih listića mnogo veći od razlike među kandidatima za državno predsjedništvo. Svaki procenat koji je preko 5% u demokratskim zemljama se smatra vrlo ozbiljnim i vrijednim i analize i ponovnog brojanja, pa čak i dovođenja u pitanje regularnosti izbornog procesa. Ako se ispostavi da je većina nevažećih listića sa nekoliko desetina biračkih mjesta ili iz nekoliko regionalnih centara, onda se definitivno može postaviti pitanje da li su izbori protekli regularno u tim centrima gdje se desio najveći broj nevažećih listića. Većina sagovornika misli da Centralna izborna komisija ne smatra dovoljno ozbiljnom nastalu situaciju, te da velikih posljedica ni po eventualne počinitelje, a ni po oštećene neće biti. Najčešći odgovor je tvrde da to ne bi utjecalo na izborni rezultat. Ovo bi veoma lako moglo u sjenu baciti nešto veću izlaznost birača, te 12 miliona konvertibilnih maraka uloženih u ove izbore. Lider Saveza za bolju budućnost Fahrudin Radončić zahvalio se svojim glasačima. Svoj rezultat smatra izvanrednim s obzirom na to da su nova stranka. Međutim, sumnja na brojne neregularnosti koje su naštetile njemu i njegovoj stranci. Stoga Savez za bolju budućnost Bosne i Hercegovine ne može priznati te rezultate, priopćuje Radončić, sve dok Središnje izborno povjerenstvo ne napravi dodatnu kontrolu oko 70.000 listića. Što ta kontrola točno podrazumijeva nismo uspjeli saznati, jer gospodin Radončić nije želio dati izjavu za našu televiziju. Nervoza i u Republici Srpskoj. Mladen Ivanić i Nebojša Radmanović vodili su borbu prsa u prsa. Ivanićev PDP neće prihvatiti rezultate izbora za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske, sve dok Centralna izborna komisija ne ispita otkud 56.000 nevažećih glasačkih listića. Prema njihovim saznanjima, najveća izborna krađa dogodila se na području Banje Luke, Mrkonjić grada i Dervente, gdje lokalnu vlast ima SNSD. Tamnu mrlju na izborni proces u Republici Srpskoj baca podatak da je do sada evidentirano oko 56.000 nevažećih glasova za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine s tendencijom da u konačnom zbiru bude čak 60.000. U PDP-u smatraju da je poništavanjem glasačkih listića omogućena prednost kandidatu SNSD-a Nebojši Radmanoviću, koji je za sada ispred kandidata koalicije Zajedno za Srpsku Mladena Ivanića sa oko 18.000 glasova više. 60.000 nevažećih glasova na najjednostavnije moguće glasačkom listiću na kome se nalaze 3 imena sve govori. To praktično govori da je ono na što smo mi upozoravali, proglašavanje nevažećim glasovima bio glavni inženjering kojim se služio SNSD. Da je trećina od ovih bila ispravna glasova, a i barem toliko jeste, tu bi se pojavila razlika koja bi praktično obezbijedila ono što sam ja znao, a to je da sam pobjedio. Na području Banja Luke evidentirano je oko 10% nevažećih glasova za člana predsjedništva BiH, a više stranaka žalilo se na povredu izbornog procesa. Aktivisti naše stranke sačinili su foto i video dokumentaciju za koju tvrde da dokazuje kupovinu glasova. Kažu da će javnost upoznati o svemu kada se oglasi Centralna izborna komisija kojoj su materijal dostavili. Predsjednik Gradske izborne komisije Banja Luka Aleksandar Radeta u kratkoj telefonskoj izjavi potvrdio nam je da je bilo 7 prigovora, ali da ni u jednom slučaju nije bilo flagrantnog kršenja izbornih pravila, te da će se Gradska izborna komisija o tome izjasniti sutra ujutro. U izbornu krađu vjeruju i koalicioni partneri PDP-a, koji će ih podržati u namjeri da zaštite izbornu volju građana. Podržavamo da izborna komisija preduzme sve da ispita sve te navode. Ja smatram da nije teško ustanoviti da li je zaista vršena manipulacija. Tu bi forenzičari vrlo lako mogli da zaključe šta se dešavalo. Situacija da na pojedinim biračkim mjestima neko ima da je izlaznost 98% ili neko dobije sve lične glasove je jasan indikator da bi to trebalo ispitati. Iz SNSD-a se danas niko nije javio za komentar na optužbe za neregularnost izbornog procesa. Dodajemo, gost večerašnjega Dnevnika TV1 u 22 sata biće član Središnjeg izbornog povjerenstva dr. Suad Arnautović, od kojeg ćemo tražiti konkretne odgovore na sva pitanja, pa tako i na ono imaju li informacije o tome koja se imena najčešće spominju na nevažećim listićima. A međunarodni izborni posmatrači ocjenjuju protekle izbore kao dodatni napredak za Bosnu i Hercegovinu. Smatraju da su uglavnom provedeni u skladu sa pravilima OSCE-a i Vijeća Evrope. Međutim, imaju ovdje ono jedno ali. I oni izražavaju zabrinutost zbog izuzetno velikog broja nevažećih glasačkih listića. Usporedbe radi, ako je u državama Evropske unije 3% nevažećih listića, uključuje se demokratski alarm, a kod nas ih je prema preliminarnim rezultatima čak 20%.
Kako su istakli predstavnici međunarodnih posmatrača općih izbora u Bosni i Hercegovini, proces prebrojavanja glasačkih listića nije na zadovoljavajućem nivou, što otvara dodatne sumnje i stvara prostor za špekulacije. Primjećene su brojne proceduralne nepravilnosti, a međunarodni posmatrači su izrazili veliku zabrinutost zbog neobično visokog procenta nevažećih listića. Kada procenat nevažećih glasačkih listića premaši 3-4%, onda počinjemo da podižemo obrve, jer zaista mrštimo se, postaje nešto upitno u svemu tome. Ali ako je procenat daleko viši od toga, onda je zaista to uzrok za zabrinutost. Mi smo samo otkrili da postoji zaista izuzetan broj nevažećih glasačkih listića na glasačkim listićima koji se čine vrlo jednostavnim za označavanje, obilježavanje, ispunjavanje. Dakle, stoga mi također dijelimo potrebu za provođenjem istrage. Političari su dali obećanja, a građani Bosne i Hercegovine su rekli svoje. Međunarodni posmatrači će, kažu, pratiti rad vlasti i procijeniti šta će, kada i kako od obećanog biti ispunjeno. U januaru ćemo imati sesiju gdje ćemo razgovarati o našem izvještaju na plenarnoj sjednici. Naravno, mi ćemo tada također imati priliku da vidimo da li i na koji način su novo izabrani političari bili u stanju ispuniti svoje obaveze. Svi moraju biti svjesni da nemamo beskonačno mnogo vremena da čekamo dok Bosna i Hercegovina i njeni političari se ispune vlastite obaveze. Međunarodni posmatrači u našoj zemlji smatraju da je izborna kampanja uglavnom protekla mirno, mada je s vremena na vrijeme bila obilježena nacionalističkom retorikom i huškaškim izjavama. Iako su učesnici izborne utrke govorili o ekonomskim i socijalnim temama, te temama koje se tiču evropskih integracija, ustavna pitanja i etničke podjele i dalje su bile sve prisutne. Idemo u svijetu. U Beogradu je počela konferencija o jačanju regionalne i transnacionalne suradnje koja je preduvjet za uspješnu borbu protiv organiziranog kriminala na području jugoistočne Europe. Boje naše zemlje zastupa potpredsjednik Vijeća ministara i ministar sigurnosti Sadik Ahmetović. Vjerujem da će zasigurno i posle ove konferencije biti još puno dobrih i efikasnih akcija iz ove oblasti kako bi i ove zemlje bile na određen način na tom nivou kao zemlje Evropske unije, jer je zasigurno to jedan od preduslova ili glavni preduslov s kojim se sa posebnom pažnjom gleda iz Brisela. Dakle, veća borba protiv organiziranog kriminala bliži Zapadni Balkan Evropskoj uniji. U Bugarskoj je teška željeznička nesreća. Povrijeđene su 22 osobe. Uzrok je ljudska nepažnja. Voz koji je krenuo iz Beograda za Sofiju frontalno se sudario sa drugim vozom koji je prevozio radnike na posao nedaleko od srbijanske granice sa Bugarskom. 22 osobe su povrijeđene, a nekoliko osoba zadržano je u bolnici, ali su van životne opasnosti. Nesreća se dogodila jutros u 6 sati i 30 minuta. Prema informacijama koje sam dobio od kolega, do nesreće je vjerovatno došlo zbog greške u sigurnosnom sistemu. Pristup željeznice nije bio reguliran, znači uzrok je ljudski faktor. Iz pres centra bolnice Pirogovu, koji su dovezeni nastradali putnici, kažu da su među povrijeđenima i 2 državljana Srbije. Srbijansko ministarstvo ponudilo je pomoć u rasvjetljavanju uzroka nesreće, a u toku dana stigli su i stručnjaci iz Srbije kako bi pomogli sanirati posljedice nesreće. I Željeznica Srbije potvrdili su da je saobraćaj na tom dijelu pruge u prekidu, te da sve pojedinosti koje se odnose na ovu nesreću su u nadležnosti bugarskih kolega.